Pitanje glasi: uopšte kad halifa odbacuje argumente darvinizma, naturalizma, to radi naučnim argumentima. Vi predstavljate naučnim putem to njima, ali zbog toga što su neispravni i nemaju stvarni uzrok za ono što je stvaranje ili kreativni principi stvaranja, onda odgovor mora biti da je Bog to stvorio. Naturalistu, naučnjaku i njima, misli na ateiste, predstavljanje odgovora na taj način za njih nije naučnjački, zato što ne mogu testirati to naučno, zato što nema odgovora. Halifa ga prekida i kaže ne, to je netačno, zbog toga jer sam ja objasnio i ovaj problem također. Na kraju knjige, misli na knjigu Objava, racionalnost, znanje i istina, postoji poglavlje koje odgovara na problem njihovog izbora i našeg izbora. Možemo pripisati evoluciju Bogu, kao što mi razumijemo da je Bog organizovao evoluciju. Jer ako nije organizovana sa svjesnim bićem iznad materije, ne bi se moglo razviti u tako kratko vrijeme. Ovo je glavna žeđ mog argumenta. Znači imaju dva izbora, ili da pripišu to Bogu i da razume da postoji početno, krajnje svjesno biće koje upravlja stepenima evolucije i donosi je bliže u ovom vremenu. U svim laboratorijama naučnjaci rade sa operatorima. Znači stvari ako su ostavljene na otvorenom, one trebaju da se razviju, jer su to naučne stvari, nisu nenaučne. Zakoni nauke se primjenjuju na njih. Znači, ove stvari se mogu razvijati bilionima godina. Naučnjak postigne svoj cilj u 1 ili 2 godine uz pomoć raznih naučnih pomagala i operatora koji su se krajnje razvili u vrlo kompleksne mašine. Znači, ovo je poenta koju ja pitam. Da li ova mašina može biti stvorena bez vanjskog uma? To je poenta. Ako odbijete vanjski koji upravlja ovom mašinom, stvarajući je do ovake visoke razvijene forme, ako odbacite taj onda imate pravo da odbacite Boga. Osoba koja je pitala pitanje kaže sad razumijem. Halifa odgovara, ako ne odbijete taj tu pamet, onda odakle vam pravo da odbijete Boga? Onda razviće nauke, ne govorimo o evoluciji, govorim o razviću nauke u današnjici, trebalo bi da bude pripisano ničemu. Oni znaju da je besmisleno i glupo. Oni nemaju izbora. Prisiljeni su da vjeruju u Boga, ali zato što su ateisti, oni žele da drže čvrsto do svog ateizma. Kad prikažete to objašnjenje, oni odbiju da vas prate. U suštini, oni su ateisti, uprkos tome što nemaju alternativnu teoriju evolucije. Kad vi uporedite ovaj koncept, ovaj pojam sa ovim koji sam vam ja predstavio, da li se oni složili sa vama ili ne, nije važno. Oni će shvatiti da ste vi u pravu, a ne oni. Nauka se nije mogla razviti bez efikasnog uma do ovakvih nevjerovatnih dostignuća koje zaprepašćivaju ljudski ali evolucija je puno više kompleksna od ovoga. Oni kažu da se desila automatski. Sad znaš, osoba koja je postavila pitanje kaže da, ali još jedna stvar koja me je učinila
neprijatnim je kad ste vi, obraća se halifi, dali ove poente naturalistima. Koristili ste vrlo oštre riječi koje nisu diplomatske. Halifa odgovara, ja nisam diplomata. Osoba koja je postavila pitanje kaže, to je bilo namjerno, zar ne? Halifa kaže, oštar izraz je bio neophodan za njih da shvate da se probude iz načina primanja stvari koje su im prenešene preko generacija. Trebaju da budu rastrešeni. Ove oštre riječi rade kao budilnik. Ovo je tačno što časni Kur'an radi. Prema časnom Kur'anu riječ često korištena od Allaha je el-Qarija. El-Qarija znači nešto što zakuca na tvoja vrata. Tako jako da niko u kući ne može ostati u snu. S vremena na vrijeme Allah da zadatak da se ljudi probude. Prema časnom Kur'anu oni se opet uspavaju. Znači ovo su karijas koje su korištene u ovoj knjizi. Halifa ga pita, je li tako? Osoba kaže da i džezakumullah.